U drugome hadisu koji je također vjerodostojan, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ko ne ostavi lažan govor i rad po njemu i grijehe, men lam yada qawla zuri wala amala bihi wal jahl, Allahu ne treba odricani djela i pića. Također hadis koji direktno aludira na to da Ramazan mora da ostavi na nas faktor pozitivnih vrijednosti. Znači da izađemo iz Ramazana drugačiji. Inače, to je jedno od alameta da Ramazan nije kabul. Da Ramazan Allah Đelešanu od nas nije primio, jer nismo se promijenili na bolje. Jer određeni ibadet, poput posta, poput namaza, ostavljaju pozitivan trag na čovjeka do te mjere da može slobodno da se zapita, ako ne ostavlja pozitivan trag na njega, da li uopšte taj namaz ili taj post ili taj ibadet ispravno upražnjava i da li je Allah Đelešanu od njega to ukabuli. Kao što je riječ sa namazom, gdje Allah Đelešanu kaže: inna salate tenha anil fahša i wal munkar. Uistinu namaz odrača od rada i grijeha. Što znači da namaz kao institucija ima između ostalog primarni zadatak da nas odgaja. Pa koga namaz ne odgoji, znači da ima problem. Koga također Ramazan ne odgoji, znači da taj Ramazan nije bio funkcionalan za njega. Ne zbog toga što Ramazan ko Ramazan, znači ne donosi sa sobom te sve berakate, blagoslove, nego je problem u tebi što ga nisi znao onda da iskoristiš kako treba.